Put oslobođenja, put povjerenja. Zakon o vezivanju radnog staža bio je jedan od prioriteta Vlade Federacije. Ekonomsko-socijalnom vijeću u dva navrata je predložila određene verzije zakona o vezivanju radnog staža. Nažalost, socijalni partneri, poslodavci, a ni sindikati nisu bili zadovoljni ponuđenim rješenjima. S druge strane, Vlada Republike Srpske odobrila je pola miliona za socijalno zbrinjavanje radnika, njih 88 iz 33 preduzeća. Ekonomski analitičari smatraju da to nije dovoljno. Sredstva od pola miliona konvertibilnih maraka namijenjena su za uplatu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje i osiguranje od nezaposlenosti za 33 firme u Republici Srpskoj. Što se tiče Republike Srpske, uvezivanje radnog staža već duži niz godina se financira iz budžeta Republike Srpske, pa tako i ove godine, s tim što iznos koji je predviđen ove godine, mislim da u potpunosti ne odgovara svim onim potrebama za uvezivanje radnog staža koje nažalost građani imaju. Iz Ekonomsko-socijalnog vijeća ističu da je Vlada Federacije predložila da se pored ljudi koji su ostali bez posla, ne svojom krivicom, radni staž uveže i onima koji rade u državnim firmama i institucijama. Poslodavci su se na to opravdano pobunili. Tražili su da se radni staž uveže i radnicima iz privatnog sektora, jer kako kažu, to je pošteno. Mislim da Vlada u ovom momentu ne namjerava taj zakon ponovo staviti u proceduru. Ona pokušava na ovakav način pojedinačnim povezivanje radnog staža onim najugroženijim, evo, ala željezara, ala ovim ljudima, evo, ne znam, vjerovatno će tako se nešto učiniti sa ljudima iz hidrogranje i tako dalje, povezuje radni staž, ima određena sredstva izdvojena u budžetu, par desetina miliona, ne znam tačno koliko, ove godine i na takav način ona pokušava da riješi te aktualne probleme. Ekonomski analitičar Zoran Pavlović problematičnim smatra izostanak odgovornosti. Mi smo ostavili situaciju da niko nije kriv zato što nisu uplaćivani doprinosi radnicima, a da to u stvari mora da se plaća iz budžeta, odnosno na teret građana Republike Srpske. S jedne strane, dakle, dobro je rešiti ljudima njihovu životnu situaciju, ali s druge strane je šteta da oni koji su za to krivi ne snose nikakvu konsekvenciju odgovornosti. Dosadašnji način uvezivanja staža samo je gašenje najaktuelnijih požara. Po računici stručnjaka, samo za uvezivanje radnog staža u federaciji koštalo bi skoro milijardu maraka.